Uhapšen Abdullah Skaka, bivši gradonačelnik Sarajeva i ambasador Bosne i Hercegovine u Kataru, nezvanično. Skaku slobode je koštalo nezakonito zapošljavanje, rasveta i bolid formule. Dodik u Rusiji na sastanku sa Putinom, ko će i zašta dobiti čiju podršku? Ko će činiti vlast u Hercegovačko-neretvanskom kantonu? Novi dan, novi pregovori i kombinacije. Hoće li SDA i HDZ BiH obnoviti saradnju? Ovo je Dnevnik 3 federalne televizije. Želimo vam dobro večer. Uhapšeni Abdullah Skaka, bivši gradonačelnik Sarajeva i aktuelni ambasador Bosne i Hercegovine u Kataru. Hapšenju su prethodili pretresi na nekoliko lokacija u kantonu Sarajevo. Na saslušanje je privedeno više osoba. U akciji Vizionar uhapšen je Abdullah Skaka, bivši gradonačelnik Sarajeva i aktuelni ambasador Bosne i Hercegovine u Kataru. Osim Skake, još tri osobe su privedene u službene prostorije MUP-a kantona Sarajevo. U kantonalnom tužilaštvu je protiv prvog bivšeg čovjeka Sarajeva, kako saznajemo, formirano nekoliko predmeta. Brojne afere vezane su za njegovo ime, ali u prvom redu je zloupotreba položaja. Tužilaštvo kantona Sarajevo Abdullaha Skaku sumnjiči za krivična djela zloupotreba položaja ili ovlaštenja, nesavjestan rad u službi, krivotvorenje službene isprave i davanje dara i drugog oblika koristi. Nakon kriminalističke obrade u Ministarstvu unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, osumnjičeni Abdullah Skaka biće predat u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. U zakonskom roku od 24 sata postupajući tužilac odlučiće o daljim mjerama prema osumnjičenom. U izvještaju koji je prošle godine u aprilu podnijela Benjamina Karić, aktuelna gradonačelnica Sarajeva, navodi se da je Skaka nezakonito zapošljavao na pozicijama savjetnika gradonačelnika, te da je budžet grada Sarajevo na taj način oštetio na desetine hiljada maraka. No da li se upravo ova zapošljavanja sada Skaki stavljaju na teret, iz MUP-a kantona Sarajevo nisu precizirali. Trenutno u službenim prostorijama uprave policije MUP-a kantona Sarajevo nalazi se više osoba na kriminalističkoj obradi. Ova operativno-taktička akcija pod nadzorom postupajućeg tužioca tužilaštva kantona Sarajevo provodi se zbog sumnje u počinjenje više krivičnih djela. A kako i dalje nezvanično saznajemo, Skaku se između ostalog tereti i da je novac iz budžeta grada Sarajevo koristio za rasvjetu vlastite vikendice. Također pokušao je utjecati na vijećnike prilikom glasanja da bi produžio svoj mandat. Krivotvorio je dokumentaciju za projekat Bolid Formule E. U istrazi koja je danas pokrenuta nisu obuhvaćeni predmeti Ejov i Vidikovac. Iako iza ove afere postoje predmeti u tužilaštvu kantona Sarajevo, potvrđeno je to nezvanično za federalnu televiziju. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović pokrenuo je proceduru razrješenja Abdullaha Skake sa ambasadorske pozicije u Kataru. Aktivnosti će biti provedene u skladu s važećim propisima koji regulišu ovu oblast, poštujući pretpostavku nevinosti i nadležnosti pravosudnih organa Bosne i Hercegovine. Konačnu odluku o razrješenju ambasadora Skake i imenovanju novog ambasadora donijeće predsjedništvo BiH u skladu sa svojim nadležnostima saopšteno iz kabineta Denisa Bećirovića. Inače, redovna sjednica predsjedništva zakazana je već za sutra. U Mostaru su nastavljeni pregovori o formiranju vlasti u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Danas za stolom SDA i HDZ Bosne i Hercegovine. Ako je suditi prema izjavama nakon razgovora, vlast u HNK će činiti upravo ove dvije stranke. U HDZ-u BiH očekuju podršku HDZ-a 90-ke i HRS-a, a SDA se poziva na legitimitet i izborni rezultat, kao i dobru saradnju sa HDZ-om proteklih godina. Prema najavama, u petak bi sve trebalo biti jasnije, a već naredne sedmice zaočekivati je da će HNK dobiti novu vladu. Jučer se govorilo o vlasti po vertikali i lakšem komuniciranju, danas već ne. Novi dan i novi razgovori donijeli su prisjećanje na dobru suradnju proteklih godina s intencijom nastavka. Tako se barem mogu protumačiti današnje izjave pregovarača HDZ-a BiH i SDA. Ja bih rekao da smo bliže dogovoru o onim zajedničkim pitanjima kada se tiče Hercegovačko-neretvanske županije, imajući u vidu da je koalicijski kapacitet ove dvije stranke u ovom trenutku 18 ruku. Već u petak, kada se očekuju konkretni rezultati, možda i ne bude tako. No SDA i HDZ ne mogu sami jer je za novu vladu potrebna dvotrećinska većina. U HDZ-u BiH ozbiljno računaju na HDZ 90. i HRS. S druge strane, SDA se poziva na izborni rezultat i legitimitet.
Mi imamo potpuni legitimitet u smislu definisanja tih odnosa, jer to je jedna od tema na kojoj je HNS insistira već duže vrijeme, po nama ispravo. Nakon jučerašnjeg sastanka HDZ-a BiH s SDP-om, DF-om i NIP-om, spekuliralo se da jedan od dva zastupnika DF-a nije dao potporu za takav eventualni izgled buduće vlasti. Da u tome ima istine, dao je naslutiti i sam Mušić. Pitanje je sad da li su svi ti zastupnici, da li su oba ta zastupnika na neki način u toj jednoj drugoj grupaciji. Kako bilo, Mušić se prisjetio suradnje SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine u proteklih 8 godina. Kaže da se stabiliziralo sve od gospodarstva do turizma i da se tim tempom treba nastaviti. Ni danas se nije razgovaralo o podjeli resora, imenima ministara, pa niti o premijerskoj poziciji, osim obećanja da će Hercegovačko-neretvanska županija izvršnu vlast imati sljedećega tjedna. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik u Moskvi se sastao sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Razmijenili smo mišljenja o stanju i u RS-u i u regionu, te o globalnim odnosima, kazao je Dodik. Dodao je i da će se njihova saradnja i dalje nastaviti, iako pod otežanim okolnostima. Raspravljali su i o mogućim promjenama Dejtonskog sporazuma, ali i o brojnim drugim političkim pitanjima. Rekao da taj Dejtonski sporazum srušen od strane onih koji u svijetu promovišu pravila, a ne međunarodno pravo, i da Republika Srpska se približava trenutku da mora da razmišlja o tome na koji način će djelovati ako dođe do urušavanja kompletnog sporazuma. Trenutak kada to mi vidimo da jeste, to ako se drzne neko da interveniše u imovinu. Međunarodni monetarni fond nema formalni zahtjev od Bosne i Hercegovine za zaključivanje aranžmana, iako su neki predstavnici vlasti u našoj zemlji iskazali interes. Što se tiče potrebe za finansiranjem, federacija je u nešto boljoj poziciji nego Republika Srpska. Rekla je ovo šefica misije MMF-a u Bosni i Hercegovini Alina Janku. Još jednom je ponovila da kamatne stope u Bosni i Hercegovini trebaju rasti, to jest pratiti rast kamatnih stopa u eurozoni, da bi bila ublažena inflacija koja je veoma visoka. Međunarodni monetarni fond poziva vlasti Bosne i Hercegovine na što brže sprovođenje reformi koje bi obezbijedile dugoročnu privrednu i finansijsku stabilnost naše zemlje koje prijeti usporavanje privrednog rasta kao i visoka inflacija. Prema procjenama MMF-a, rast bruto domaćeg proizvoda u BiH ove godine iznosit će svega 2%, dok će se inflacija kretati na nivou od oko 6%. Predstavnici vlasti RS-a su samouvjereni da će biti u mogućnosti da se suoče sa ispunjavanjem obaveza kombinacijom unutarnjeg i vanjskog zaduživanja. Tako da s jedne strane imamo situaciju gdje se država suočava sa inflacijom, a na drugoj strani imamo potrebu za finansiranjem. Zato je važno, i to ističemo, da se obuzda fiskalna potrošnja. Od Bosne i Hercegovine se očekuje i da hitno uspostavi fond za finansijsku stabilnost koji bi pomogao u eventualnoj krizi bankarskog sektora, kao i da usvoji novi zakon o sprječavanju pranja novca i terorističkih aktivnosti, te da se pripremi za mehanizam Evropske unije o graničnom prilagođavanju emisije ugljenika. Predstavnici MMF-a govorili su i o potrebi nastavka provođenja reformi u našoj zemlji. Ključna stvar je da se suzbije inflacija putem fiskalnog instrumenta uz smanjenje tekuće potrošnje. Vidimo potrebu da se podignu kamatne stope, da se pojačaju mjere u pravcu jačanja finansijske stabilnosti po pitanju kriznih situacija. Upravo se podizanju kamatne stope i smanjenju plata nedavno tokom sastanka sa predstavnicima MMF-a usprotivio federalni premijer Nermin Nikšić uz napomenu da Federaciji BiH aranžman sa MMF-om uopšte nije potreban. Vrlo jasno sam rekao tim predstavnicima da ne dolazi u obzir, da se ne slažem apsolutno s time da smanjujemo plate ljudima. Dakle, ja smatram da trebamo učiniti sve, da stvaramo bolji ambijent, da ljudi imaju kvalitetni standard i bolje uslove života. U narednom periodu tek će uslijediti pregovori o uslovima novog stand-by aranžmana. Kako su rekli iz MMF-a, Republika Srpska ima veću potrebu za finansiranjem. Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine podržava odluku federalnog premijera Nermina Nikšića da odbije zahtjev MMF-a
za smanjenje plata radnicima u javnom sektoru i da ne pristane na tu vrstu ucjene. Poručuju da problem nije previsoka plata nastavnika, medicinske sestre ili policajca, već netransparentno trošenje miliona iz budžeta na svim nivoima. Probleme, kažu iz sindikata, nedomaćinsko upravljanje javnim kompanijama i prirodnim resursima koje imamo i primanja izabranih dužnosnika koja su u prosjeku minimum 3 puta viša od prosječne plate radnika. U nastavku dnevnika vijesti svijeta. Borbe u Bahmutu nisu prestale, navode ukrajinske vlasti, ističući da njihova vojska drži malo uporište na rubu grada. Ruske snage osiguravaju područje koje su zauzeli, te navode da zauzimanje Bahmuta otvara put daljem napretku u Donbasu. Upad diverzantske grupe u rusku regiju Belgorod još jedan je dokaz potrebe nastavka rata protiv Ukrajine, jer njihovi borci nastavljaju aktivnosti protiv naše države, poručuju iz Kremlja. Kijev negira bilo kakvu povezanost sa diverzantskom grupom. I dok među zemljama članicama EU nema jedinstva o slanju vojne pomoći Ukrajini, iz Brisela najavljuju da će učiniti sve da ostvare zacrtani cilj o isporuci 1 000 000 komada municije. Obuka pilota otvorila je vrata za dostavljanje borbenih aviona F-16 u Ukrajini. Uvijek je ista stvar, razgovaramo. Na početku svi oklijevaju. Kao i sa Leopardima, na kraju dođe odluka da se pruži vojna podrška, jer je ona apsolutno potrebna da bi se Ukrajina nastavila braniti. Pozdravljam odluku nekoliko saveznika NATO-a, uključujući i Njemačku, da počne obuku pilota, jer nama daje to priliku, mogućnost da donosimo odluke kasnije. Također je veoma jasno da smo u ovome na duge staze i da nas Rusija ne može nadjačati čekanjem. Ponovo je aktualiziran slučaj trogodišnje Madeleine McCann iz Velike Britanije nestale u Portugalu 2007. godine. Policija pretražuje jezero i branu u južnom regionu Algarve, udaljenim oko 50 km od ljetovališta, gdje je djevojčica nestala iz apartmana u kojem je bila sa porodicom. Saopćeno je da postoje 4 interesna područja koja treba pretražiti tokom sedmice. Akcija je pokrenuta na zahtjev njemačkih vlasti, koji su prošle godine formalno identificirali Nijemca Christiana Brucknera kao zvaničnog osumnjičenog u slučaju nestanka djevojčice, ali još nije optužen. Bruckner se trenutno nalazi u njemačkom zatvoru zbog silovanja žene u Portugalu 2005. godine. Akcija u Portugalu je povezana sa slučajem Madeleine McCann. Istražujemo na osnovu određenih dojava. Ne mogu otkriti pozadinu jer još vršimo pretragu. Ukoliko nešto pronađemo, objavit ćemo rezultate, ali dajte nam malo vremena. Sam postupak će trajati. Za kraj dnevnika prognoza vremena. Sutra će u našoj zemlji biti pretežno sunčano uz postepeno naoblačenje tokom dana. Poslije podne i dio noći širom zemlje se očekuju pljuskovi i grmljavina. Jutarnja temperatura od 9 do 15, na jugu do 18, a najviša dnevna od 20 do 26, na jugu do 28 stepeni. Hvala na pažnji i povjerenju. Laku noć.